prevoz rađen po evropskim standardima koji se obraća u našem gradu i prigradskim naseljima i što koristi Euro 6 motore, što znači da je emisija izduvnih gasova najmanja. Pored toga, ovi autobusi su i prilagođeni za lica sa posebnim potrebama. Evo, imamo i rampe za invalide, slabovida lica, pa evo i za bebe.